Kur'an kao Allahova objava datira u stvari učenje Hifza na području Bosne i Hercegovine datira od samog dolaska, pretpostavljamo, islama na ova područja. Evo, hvala Allahu, vi ste jedan od efendija ili muhafiza koji je nedavno izveo i u mladu hafizu, da tako da ona, tako reći, da ona uspjela da nauči cijeli Kur'an na pamet. Možete li nam nešto više reći u kratkim crtama o samom Hifzu, učenju Hifza na našem području? Znači, onog momenta kada je došao islam na ovo područje u 15. stoljeću i faktički kad je otpočela mektebska nastava ili tadašnja pouka u mektebu, faktički postoji učenje Kur'ana na ovim prostorima kad su u pitanju mlađe generacije ljudi, odnosno djece. I naravno tada pa i prema ovamo taj detalj jednostavno se usavršavao, odnosno unapređivao. Tako da su faktički učenju Kur'ana ili hifzu Kur'ana pristupile sve generacije, kako starije, tako ove generacije srednje doba i naravno i djeca. Međutim, ono što treba posebno naglasiti jeste da je učenje Kur'ana na našim prostorima, kad je u pitanju hifz Kur'ana, doživjelo napredak i u zadnjih, hajde da tako kažemo, 10 godina ili 15-20 godina, kada su u mektepskim učionicama jednostavno otpočelo se sa učenjem Kur'ana. Tako da u našim mektepskim učionicama i našim mektebima ima dosta djece koja mogu otpočeti i mogu uspješno završiti učenje Kur'ana, odnosno hifz Kur'ana, ali je stvarno u tome da jednostavno treba jednostavno kontinuirano raditi i naravno biti u tome. Jedan od prvih učenika koji su iz mektepskih učionica, a koji su završili Kur'an, odnosno hifz Kur'ana i naučili Kur'an na pamet, je Hafiz Muhammed Fetić. On je iz mog mekteba i on je Kur'an završio, odnosno naučio u svojoj 15. godini kad je počeo u 8. razred osnovne tadašnje 8-godišnje škole. I naravno, eto, taj dio smo završili i nakon toga sam ja preselio u džemat Poljske i eto, gore se Fatima, ako ona je jednostavno pojavila i sa svojim ovakvim mentalitetom kakva jeste, sa svojom inteligencijom kakva jeste, a posebno sa svojom upornošću koja je prisutna kod nje. I evo, hvala Bogu, prije otprilike mjesec dana imali smo hafizsku dovu našoj mladoj hafizi Fatimi Skopjak. Koji je to način na koji vi kao efendija prepoznate u nekome da li želi da uči Kur'an, da li on ima sposobnosti i kakav je to put samog učenja Kur'ana? Prvi detalj je detalj da kada dijete dođe u mektebi, kada se pripremi ili primijeti na djetetu, da dijete lahko usvaja kur'anski sadržaj. U početku su to kratke sure, sure Nas, sura Felek, sura Tebet Jeda, sura Kulhu Valla i tako dalje. I za kratko vrijeme se to da primijetiti. Međutim, većina naše djece je sklona tome. A ono što našoj djeci fali, a što Fatima ima, jeste upornost. I naravno, porodični ambijent i tako dalje. I kada je Fatima završila ove kratke sure i ušla, da tako kažem, u polovicu Amme Džuza, ja sam predložio roditeljima da krenimo sa učenjem Kur'ana, odnosno hifza Kur'ana. Naravno, oni su pristali. Fatima je saglasna bila s tim i faktički, evo, rezultirali smo uspjetom. Koliko je trebao taj put od početka do kraja učenja i koje su poteškoće bila, ako ih je bilo? Ona je Kur'an počela učiti sa svojih 5,5 godina. I naravno, ti prvi mjeseci, prve godine, one su jednostavno bile moment kada smo provjeravali ili ispitivali njezinu mogućnost i sposobnost. Naravno, u drugom razredu osnovne škole ona je počela intenzivno sa učenjem Kur'ana, tako da smo prošle godine u proljeće negdje završili, ovaj ostatak vremena do ovog proljeća proveli smo utvrđivanju stranica i uvezivanju naučenih stranica. Naravno, poteškoća je bilo. Počeo od onih, da tako kažemo, subjektivni, tako da i oni objektivni. Bile su stranice, bile su sura koja su jednostavno teža za napamtiti, treba teža za naučiti. Međutim, ono što je dalo se primijetiti, ono što je ostalim hafizima teško, Fatimi je to bilo lako. A suprotno od toga što je njima lako, Fatimi je nekada to bilo teško i tako dalje. Ali hvala Allahu dželešanu, uspjeli smo.
Koliki je period, znači? Faktički, ona je za 4 godine naučila Kur'an. Fatima sad koliko ima godina? Fatima ima 12 godina i ušla je u 13. I Fatima, dakle, spada među najmlađe? Ona je najmlađa hafiza u Bosni i Hercegovini. Haris Čorbo je sa 10 godina završio Kur'an, Muhammed Feti sa 15 godina, nepuni 15 godina, a od ženske populacije, znači od djevojčica, Fatima je evo sa 12, da tako kažemo, i pol godina završila učenje Kur'ana. Evo za kraj, kažete mi podatak, ako raspolažete sa njim, koliko u Bosni i Hercegovini trenutno ima hafiza i koliko grad Zenica ima? Bosna i Hercegovina u zadnje vrijeme dosta ima hafiza, tačan broj ne znam, a Zenica, skoro je bio naslov u preporodu, da je Zenica grad hafiza, tako da ima oko 30 hafiza u našoj Zenici. Kako je došlo do toga i kad si počela učiti hafiz? Pa ovako, ja sam sa 5,5 godina ušla u Kur'an. Bila sam jako mala i ja faktički tada nisam ni znala šta je to hifz. I sad kada sam postala hafiza, sad znam koji je to bio napor, teret, izazov za mene. I počela sam da Kur'an učim u svojoj 8. godini, to u 2. razredu. I učila sam 4 godine, a ovog proljeća 2014. godine sam završila. I sada, i onda sam učila godinu dana intenzivno i onda sam učila na komisiju i sa Allahovom pomoći sam to završila. Mora da je bilo nekih poteškoća, naravno, to je veliki poduhvat. Kako pa, se ti nosila sa tim svojim i da li ti je bio veliki pritisak? Pa naravno da je bilo poteškoća, bilo je nekih sura koje su malo teže za naučiti, savladati, ali eto, to sam sve izdržavala. Da, ti si učenica u osnovnoj školi, je li tako? Amen. Tako, da li je bilo zapostavljanje možda školskih obaveza? Kako si to uskladila? Pa to sam uskladila jednostavno. Ono, uvijek sam bila odlična učenica i škola mi je uvijek išla lako i nisam imala nikakvih poteškoća sa školom, hvala Allah. Kako su tvoji prijatelji kada si učila, da li su oni znali, kako su gledali na to sve? Da li je iko vjerovao i podržavao to te učenice? Pa podržavali su me prijatelji, bili su presretni što ja to učim i oni su tako isto to željeli nekada da... Da li si možda motivisala nekoga da počne da uči? Pa naravno da jesam. Da. Evo ovako, što planiraš poslije osnovne škole? Pa ako Bog da planiram da upišem medresu, ali eto, samo Allah zna šta će upisat. Ima još vremena. Treći godine učenicima od Zenice, oženjenje i otac Gorebljece. Najbolji u Ame u Bosni i Hercegovini. 2001. do 2006. da je učin 5 godina za kontinuirani rad u Rektor Hafiz, doktor Dželat Šošić i članovi Hafiz Vajica Muhammed. Hvala našem Hafizu, vi ste veliki Hafiz, sad ću ja malo zavoditi.